Gradska uprava Pirot 12 godina dodeljuje stipendije sportistima. Na svečanosti u gradskoj upravi uručeno je 19 stipendija za ovu godinu sportistima Pirota, koji u sportovima kojima se bave ostvaruju odlične rezultate. Grad Pirot godinama značajna sredstva ulaže u sport, sportsku infrastrukturu i sportiste, rekao je na svečanosti Miloš Colić, zamenik gradonačelnika Pirota. U našem budžetu u ovoj godini je bez malo 135 miliona dinara odvojeno za sportiste. Znači, gde imamo sportski centar sa 150 miliona dinara, gde imamo sportske organizacije sa 82 i nešto miliona dinara, gde imamo podršku predškolskom i školskom sportu sa 1 800 i 756 hiljada u ovim stipendijama. Ja zaista želim da čestitam svima onima koji su dobili danas stipendije, da im poželim, znači njima, njihovim trenerima, njihovim sportskim organizacijama, uspeh u daljem radu i da poručim svima koji se bave sportom u Pirotu da će sport i dalje biti prioritetna oblast u koju ćemo mi ulagati što kroz infrastrukturu, to kroz organizacije i naše bazične ustanove, naročito školski sport koji ćemo i dalje razvijati i podržavati, predstavlja nešto što je za nas veoma važno. Stipendije se dodeljuju po strogim kriterijumima Ministarstva sporta, Sportskog saveza i Olimpijskog komiteta, ali i na osnovu ostvarenih rezultata i učešća u reprezentacijama. Stipendisti dobijaju od 2 do 12 hiljada dinara u 9 mesečnih rata, odnosno 18 do 108 hiljada dinara u zavisnosti od uzrasta. Među stipendistima košarkaši, odbojkašice, gimnastičarke, džudisti. Koliko dugo treniraš ritmičku gimnastiku? Sad ćemo biti 6. godina. I dobitnica si stipendije, da li prvi put? Da. Koliko tebi ovo i koliko će tebi ovo značiti? Da li je to motivacija za još bolje rezultate? Pa da, motivacija mi je zato što želim da budem još uspešnija u ovom sportu. Ovo mi je druga godina da primam ovu stipendiju i to mi je veliki uspeh jer opet ne dobija svaku stipendiju. Naporan rad i trud, puno odricanja. I rezultat ne izostaje onda, tako je. I treniram gimnastiku od svoje 5. godine. Stipendija prvi put ili ne? Prvi put. Vidim da si zadovoljna, zadovoljni su i roditelji, mama je tu, je li tako? Koliko je ova motivacija za dalje? Pa motivacija da nastavim da se trudim i dalje. Ovo mi je druga godina kako dobijam ovu stipendiju i prilično sam srećna i zadovoljna zbog uspeha koji sam dostigla i zbog rada koji sam uložila da bi dobila ovako nešto. Pravilnikom grada pravo na stipendiju imaju sportisti do 26 godina starosti.